120 sekundi televizije Banat. Poštovani gledaoci, moje ime je Ana Marić, vi gledate 120 sekundi. Grad Vršac i subnor grada Vršca 2. oktobra sa početkom u 19 časova povodom 75-godišnjice oslobođenja Vršca od fašizma u Drugom svetskom ratu priređuju svečanu akademiju u Kongresno-muzičkoj dvorani Centra Milenijum u Vršcu. Očekuje se učešće predstavnika ambasada zemalja oslobodioca Ruske federacije, Belorusije i Ukrajine, predstavnika subnora, Srbije i autonomne pokrajine Vojvodine, Vojske Srbije, kao i obraćanje gradonačelnice Vršca Dragane Mitrović i generala Vidosava Kovačevića, zamenika predsjednika subnora Srbije. 39. sednica Skupština grada Vršca zakazana je za petak 27. septembar u 9 sati. Na dnevnom redu je 10 tačaka koje se uglavnom odnose na rešavanje imovinskih odnosa. Agencija za bezbednost saobraćaja po prvi put bila je prisutna na danima berbe grožđa. Kroz kampanju Um na drum promovisala je bezbedno ponašanje mladih u saobraćaju. Cilj ovih aktivnosti je da se podigne nivo svesti o bezbednosti u saobraćaju kod mladih ljudi i ukaže na važnost odgovornog ponašanja u saobraćaju. Svetski dan farmaceuta, ustanovljen 2009. godine, obeležava se danas. Apotekarska ustanova u Vršcu i van ovog datuma, kada se organizuju akcije preventivnih pregleda, svakodnevno vrši osnovne preglede građana, merenje krvnog pritiska i šećera u krvi. Apoteka, koja je dežurna tokom 24 sata cele godine, izlazi u susret građanima i savjetima putem telefona. Stručnjaci komunalnog preduzeća 2. oktobar zajedno sa studentima Holandskog univerziteta sprovode projekat u cilju rešavanja odlaganja čvrstog otpada. Trenutno se radi analiza stanja na terenu, anketiranje meštana u Gudurici i Uljmi. Nakon završetka projekta očekuje se izrada studije i konkretno rešenje. 7. atinski turnir u atletici biće održan 29. septembra na gradskom stadionu u Vršcu sa početkom u 11 sati. U 6 kategorija takmiči se preko 250 takmičara. Jesenji uspon na Gudručki vrh u organizaciji Planinarskog saveza Srbije, Planinarskog saveza Vojvodine i Planinarsko-smučarskog društva Vršačka kula održat će se 28. i 29. septembra. Vreme do kraja dana oblačno sa povremenom kišom. Najviša dnevna temperatura do 27 stepeni. Slično vreme i tokom sutrašnjeg dana. Hvala na pažnji. 120 sekundi televizije Banat.